E upravo je to cilj, da fudbal stvarno treba da bude jedan od brendova. Jer mi nemamo mnogo brendova, da se ne lažemo. Imamo ćevap, mantiju i možemo fudbal da pravimo brend od toga ako budemo pametni i mudri. Ako budemo ovakvi kao do sad, odnosno grupa jedna, onda ćemo praviti anti-brend od toga. Ali šansa stvarno postoji i žao mi je da ta šansa ne bude iskorišćena. Ajde da dođemo svi, da navijamo onako ljudski, pošteno, srdačno, kako smo uvek i radili, i da ne ostane uskraćeni hiljade ljudi koji vole ovaj klub, koji vole fudbal, zbog nekoliko koji prave incidente. Gospodine Miljaniću, iza nas je jedna, rekao bih, vrlo turbulentna sezona fudbalskog kluba Novi Pazar. Trebalo je zaista sve to, pre svega, emotivno preživjeti. Kakvi su vaši utisci? Pretpostavljam da ste zadovoljni opstankom, ali sasvim sigurno da ima mnogih segmenata kojima niste. Pa jedino smo zadovoljni opstankom, svim drugim nemamo razloga da budemo zadovoljni, niti igrom, niti rezultatima, niti organizacijom, niti regularnošću takmičenja. Bilo je vrlo čudnih rezultata u posljednjih nekoliko kola. Također neodmereni izjava pojedinih predstavnika Fudbalskog saveza Srbije. Videli smo nedavno izjavu nakon završetka posljednjeg kola i gospodina Babarogića, pre toga gospodina Delića. U svakom slučaju, javnost imala prilike da vidi da se radi o stvarima koje nemaju veze sa fudbalom, ali to je druga tema. Naš problem je naša organizacija, naš problem je činjenica da drugi put zaredom se borimo u praktičnom posljednjem kolu za opstanak, kuburimo u organizacijalnom smislu, kuburimo u finansijskom smislu i naravno ono što jeste ove godine bio glavni problem, zbog čega smo najvećim delom i došli u situaciju, to su navijači, koji bi su da budu stvarna podrška kluba, koštali su klub i u finansijskom i u sportskom smislu. Poluutakmica na svom terenu smo igrali bez publike, to je ogromna finansijska šteta za nas i mi ćemo tu morati da napravimo vrlo jasnu stvar, vrlo jasnu poruku da ovako više naprosto ne može, bolje da ispadnemo iz lige nego da strepimo svaku utakmicu šta će se desiti, da li ćemo biti kažnjeni. Pazaru je mesto u najgorem slučaju u sredini tabele. Pazar treba zaista da bude regionalni centar, Pazar mora da ima više igrača iz ovog regiona. Nikada više ne smemo da dozvolimo da dovodimo tokom jedne sezone, tokom jednog prelaznog roka po 15-16 igrača, od toga polovina kao da imaju dve leve noge. Naprosto mi ove godine niti smo ličili na klub, niti smo ličili na tim koji treba da se bori za sredinu ili čak vrh tabele i neke stvari ćemo sasvim sigurno menjati u narednom periodu.